Assalamu alaikum, nalazimo se danas Nova Varoš, Priboj, Prijepolje, Brodarevo sa projektom organizacije Put sredine Donirajte i vi drva, ogrijev za naše građane koji su u potrebi. Naglašavamo da u ovim gradovima Sandžaka više su građani u potrebi za ogrijevom. Podsjećamo da smo do sada obezbijedili 67 porodica. Iz dana u dan javlja nam se sve više građana koji su u potrebi. Trenutno imamo još preko 50 zahtjeva za koje porodice trebamo obezbijediti drva. Zato se zahvaljujemo svima vama koji učestvujete u ovom Hajirli projektu i apelujemo na sve vas koji se niste do sada uključili da se uključite. Allah vas nagradio svakim dobrim.